U cilju sprječavanja nekontrolisanog odlaganja neopasnog građevinskog otpada, zaštite životne sredine i stvaranja uslova za preradu, ovom odlukom je planirana lokacija na kojoj bi se taj otpad privremeno deponovao, kaže sekretar Sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj Vida Krtolica. Nekontrolisani ovaj građevinski otpad će imati svoju lokaciju, što do sad nije bio onaj slučaj. Ušte u Nikšiću građani nisu mogli nigde da odlože taj građevinski otpad, tako da ćemo sad odrediti lokaciju gdje će svi moći da dođu da odlože, a mi ćemo to da preradimo i saniramo određene površine. Prostor na kom će se nalaziti privremeno odlagalište je u devastiranom dijelu korita Gračanice, kaže Mira Nikolić iz Agencije za projektovanje i planiranje. Otpad će se kontrolisano odlagati, a nakon privremenog odlagališta ovdje će biti zelena oaza, pa će se tako sistematski pristupiti rekultivaciji korita Gračanice. Krajnji cilj nam je da iskopima zemljom i kamenom pokrivamo to što će biti deponovano i zatravimo naravno, a onda u skladu sa projektom koji ćemo uraditi napravimo javnu zelenu površinu. Ukoliko ne damo funkciju u tom delu to što svi zovemo Gračanica, on će i dalje ostajati onakav kakav je. Iz NVO sektora su uputili inicijativu da se javne rasprave održavaju van radnog vremena, a postavili su i pitanje načina i plaćanja usluga odlaganja otpada. Lokacija mora biti ograđena, znači zbog nemogućnosti pristupa divljim životinjama i drugim licima. Postojaće znači elektronska vaga kamionska gdje će se mjeriti, biće povezano sa kućicom, gdje će se voditi evidencija o količinama otpada te u skladu sa zakonom, gdje će ta evidencijana lista će znači se dostavljati nadležnim institucijama. Definitivno znači imaće organizovana čuvarska služba, ljudi koji će da prate dovoženje, kontrolu, obučit će se, morat ćemo i odraditi taj dio posla, da se obučimo u skladu sa iskustvima iz okruženja. Možda će i za privatnike biti jedan period džabe, pa ćemo onda krenuti naplatu, ali evo to potom samo da se krene. Za građane će definitivno biti džabe gdje će moći da dođu, da odlože, da se tačno zna i tako, samo način na koji se odlaže, samo da se ne odlaže na drugim površinama, ne već na samo toj površini koja je predviđena. Ova odluka ide na usvajanje resornom ministarstvu, a nakon toga na skupštinsko odlučivanje.